Dobroveče, ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. U Leskovcu danas održana sednica Gradskog štaba za vanredne situacije. 1.040.000 dinara isplaćeno iz gradske kase za jednokratnu pomoć porodiljama. Akontacija poreza na imovinu dospeva za plaćanje 17. februara. Na današnjoj sednici Gradskog štaba za vanredne situacije epidemiološka situacija ocenjena kao nepovoljna. Epidemiološka situacija na teritoriji Leskovca i Jablaničkog okruga procenjuje se kao nepovoljna zbog postojanja faktora koji mogu brzo dovesti do pogoršanja epidemiološke slike, tako da predlog mera ostaje isti. Stanovništvo se mora pridržavati svih mera lične zaštite kao i držanja propisane distance. Strogo pridržavanje svih mera, preporuka i instrukcija datih od strane Republičkog kriznog štaba i resornih ministarstava u vreme trajanja epidemije za razne bolesti COVID-19 u radnim organizacijama, zaposleni u zdravstvenim ustanovama, predškolskim ustanovama, školama, fabrikama, ugostiteljskim objektima, trgovačkim objektima, javnim ustanovama, bankama, zaposleni u drugim uslužnim delatnostima i stroga kontrola istih, postići što veći obuhvat imunizacijom svih kategorija stanovništva. Kako je kazao gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović, građani su do sada pokazali visok nivo odgovornosti s obzirom na to da je odziv za masovnu vakcinaciju odličan i da je do sada ukupno vakcinisano 11.164 lica, odnosno 8,31%, a od jutros sa presekom u 12 časova 57 lica. Iako je više od pola miliona građana dobilo prvu dozu vakcine protiv virusa korona i polako se gradi kolektivni imunitet, nema opuštanja jer je zaštita vakcinom obezbeđena tek onda kada se primi druga doza, jer tek 10 do 15 dana posle druge doze možemo da smatramo da je osoba obezbedila solidan imunitet. I kada je kompletno imunizacija završena, zavisno od vakcine, zaštita je od 60 do 96% od zarazne bolesti COVID-19, podvukao je Cvetanović. Broj hospitalizovanih pacijenata je 56, iz Leskovca 35, primljeno je 7 pacijenata, otpušteno 4, i to je razlog zašto je dr. Sokolović rekao, kao što vidite, i dalje imamo primljeni više pacijenata nego što je otpuštenih. U klinički centar Niš upućena su 2 pacijenta. Preminuo je jedan pacijent 79 godina iz okoline Leskovca, na kiselniku su 48 pacijenata, na respiratoru su 6. Iako je više od pola miliona građana dobila prvu dozu vakcine protiv virusa korona i polako se gradi kolektivni imunitet, nema opuštanja jer je zaštita vakcina obezbeđena tek onda kad se primi druga doza. Čak mislim da i u terminu kada kažemo revakcinacija, da je možda ispravnija druga doza prve vakcine, jer tek posle 10 do 15 dana posle druge doze možemo da smatramo da je osoba obezbedila solidan imunitet, što ne znači da ne može da se razboli, nego da klinička slika u slučaju bolesti biće bez nekih težih komplikacija vezanih za život tog pacijenta. Ali što ne znači da on ne može da prenese COVID nekom drugom pacijentu. I to su stvari na kojima moramo da vodimo računa i da stalno ponavljamo, i naročito ljudi epidemiolozi i ljudi koji su iz struke, da i preko medija i preko svih stalno upozoravaju ljude, jer se mnogi građani opuste smatrajući prve doze, posle prve doze, da imaju dovoljno imuniteta. Što nije tačno, i kad su kompletna imunizacija završena, vi znate, zavisno od vakcine, da ide od 60 do 96% zaštita od COVID-a. Republički krizni štab prepoznao je predstojeće praznike kao dodatni rizik i zbog toga je procenjeno da sve mere treba da ostanu na snazi i da nema popuštanja. Stoga je apelovano na građane da se pridržavaju propisanih mera. Na teritoriji Jablaničkog okruga od COVID-19 obolelo još 21 lice.
U poslednja 24 sata od 159 rezultata, od čega za grad Leskovac 99, 21 rezultat je sa pozitivnim nalazom. 7 lica su sa teritorije grada Leskovca, 1 lice sa teritorije opštine Vlasotince, 10 lica sa teritorije opštine Lebane i 3 lica sa teritorije opštine Medveđa. Struktura: 6 zaposlenih lica, 8 nezaposlenih, 4 penzionere i 3 učenika. Trenutno se čeka iz laboratorija 77 rezultata za Jablanički okrug i to za lica uzorkovana u Zavodu za javno zdravlje Leskovac, opštoj bolnici Leskovac i domovima zdravlja Jablaničkog okruga u prethodnim danima. Od početka imunizacije na teritoriji Jablaničkog okruga je vakcinisano 15.246 lica, što predstavlja obuhvat vakcinacije od 7,67%. Broj vakcinisanih po opštinama: grad Leskovac 11.164 lica, Vlasotince 1.696, Lebane 1.153, Medveđa 626, Bojnik 548 lica i Crna Trava 59 lica. Posljedice poplava se saniraju, rečeno na današnjoj sednici štaba za vanredne situacije u Leskovcu. Kako je na sednici štaba za vanredne situacije rekao njegov komandant i gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović, u ovom trenutku i dalje postoji problem sa snabdevanjem električnom energijom u mesnoj zajednici Vučije i zaseoku Zbežište, gde je oštećen električni stub, odnosno mreža. Sličan problem se javio i u planinskim mestima Novkov Rid, Crveni Breg, ali su meštanima ovih mesta dostavljeni agregati uz pomoć kojih se delimično prevazilazi postojeći problem, na čijem rešavanju se i dalje radi. Danas bi trebalo da se reši i problem redovnog snabdevanja električnom energijom u ravnom delu. Takođe, početkom ove nedelje radilo se na privremenom uređenju propusta na Šajinovačkom i Rudarskom kanalu kod Velikog Trnjana, kao i čišćenju kanala u Gornjoj Jajni. Na osnovu izveštaja nadležnih odeljenja ocenjeno je da je situacija stabilizovana u većini ugroženih područja. Grad Leskovac maksimalno sa svojim raspoloženom mehanizacijom, ljudstvom i stvarima pomogao građanima u otklanjanju posljedica poplava. Formirane su komisije za procenu štete na poljoprivredi, stambenim i privrednim objektima, infrastrukturu i samim stvarima. Obe komisije uveliko sarađuju sa građanima i po završetku posla javnost će biti upoznata sa rezultatima njihovog rada. U ovom trenutku i dalje postoji problem sa snabdevanjem električne energije u mesnoj zajednici Vučje, zaseok Zbežište, gde je oštećena električna mreža. Sličan problem se javio u planinskim mestima Novkov Rid i Crveni Breg, ali su meštani ovih mesta dobili agregate koji su dostavljeni od strane naše civilne zaštite, uz pomoć koji su delimično samo prevazišli probleme koji tamo postoje i na čijem se rešenju i rešavanju i dalje radi. Danas bi trebalo da se reši problem redovnog snabdevanja električnom energijom u ravnom delu. Takođe se početkom ove nedelje radilo na privremenom uređenju propusta na Šajinovačkom i Rudarskom kanalu kod Velikog Trnjana, kao i čišćenju kanala u Gornjoj Jajni. U ovom trenutku voda se sa svih lokacija povukla, vodostaj je uredan, nastavlja se sa praćenjem stanja i u skladu sa vremenskim prilikama se saniraju oštećenja. S obzirom na to da se stanovnici gore pomenutih planinskih mesta i dalje suočavaju sa posljedicama poplava, ali i da nas već od sutra očekuje hladnije vreme i snežne padavine, vanredna situacija ostaje i dalje na snazi. Na sednici štaba za vanredne situacije grada Leskovca usvojen predlog odluke o organizaciji civilne zaštite. Predlog odluke o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite na teritoriji grada Leskovca izneo je šef odeljenja za opšte i zajedničke poslove gradske uprave Milan Popović. Popović je istakao da je odluka utemeljena na zakonu o lokalnoj samoupravi i ima za cilj da se upravlja vanrednim situacijama kao što su poplave, požari i ostale elementarne nepogode. Ovaj predlog usvaja štab za vanredne situacije na osnovu procene, a radi bržeg i efikasnijeg rada na terenu. Znate da je Skupština grada Leskovca na 6. sednici održanog 10. decembra 2020. godine donela odluku o obrazovanju štaba za vanredne situacije grada Leskovca. Nakon toga je rešenjem Skupština grada obrazovala štab
onda su se stekli uslovi i pravni osnov za donošenje odluke o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite na teritoriji grada Leskovca sadržani u članu 20 stav 1 tačka 15 Zakona o lokalnoj samoupravi, u kome je propisano da grad preko svojih organa obavlja i druge poslove od lokalnog značaja određene zakonom u oblasti odbrane, zaštite i spasavanja, zaštite od požara, omladinske politike, zoohigijene i drugo, kao i poslove od neposrednog interesa za građane u skladu sa Ustavom, zakonom i statutom grada. Članom 29 stav 1 tačka 1 Zakona o smanjenju rizika od katastrofa i upravljanju vanrednim situacijama propisano je da jedinica lokalne samouprave u okviru svojih nadležnosti donosi akt o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite na teritoriji jedinice lokalne samouprave na predlog nadležnog štaba i obrazuje njeno sprovođenje. U članu 71, tačka 1, tačka 33 statuta grada Leskovca propisano je da gradsko veće donosi plan odbrane grada koji je sastavni deo plana odbrane Republike Srbije, usklađuje pripremne radnje za odbranu pravnih lica u delatnosti iz nadležnosti grada sa planom odbrane Republike Srbije i donosi odluku o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite i jedinice opšte namene. Takođe, članom 8, stav 1, tačka 13, odluke o obrazovanju štaba za vanredne situacije grada Leskovca, propisano je da štab predlaže akt o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite. Ova odluka biće prosleđena gradskom veću na dalje izjašnjavanje i usvajanje. Na sednici štaba za vanredne situacije usvojen je predlog odluke o određivanju subjekata od posebnog značaja za zaštitu i spasavanje na teritoriji grada Leskovca, a njih će odrediti nadležni organi. I ovaj predlog mora biti, kako je zaključeno, verifikovan na gradskom veću. Iz gradske kase danas je isplaćeno 1.040.000 dinara porodiljama. Iz budžeta grada Leskovca u okviru odluke o finansijskoj podršci porodici sa decom na teritoriji grada Leskovca danas je 70 porodilja dobilo jednokratnu pomoć. Nezaposlenim roditeljima isplaćeno je 20.000 dinara, a 10.000 zaposlenim. Ukupno je isplaćena suma u iznosu od 1.040.000 dinara. Akontacija poreza na imovinu dospeva za plaćanje 17. februara. Gradska uprava u centru grada danas prezentovan novi broj SNS informatora. Obveznike plaćanje javnih prihoda da prva akontacija poreza na imovinu dospeva za plaćanje 17. februara ove godine. Obaveštavaju se poreski obveznici da sve informacije o stanju poreske obaveze i instrukcijama za plaćanje mogu dobiti pozivom na broj telefona 016 212 419 kao i na šalterima lokalne poreske administracije u uslužnom centru grada Leskovca. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu su uhapsili lice TM, rođeno 1996. godine iz Leskovca, a protiv dvojice maloletnika je podneta krivična prijava u redovnom postupku zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili 5 teških krađa, 4 teške krađe u pokušaju, 3 krađe i krivično delo neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila. Sumnja se da su oni od 29. januara do 7. februara ove godine iz više vozila ukrali 6 akumulatora, CD playere, dizalice, prvu pomoć i druge predmete, kao i da su pokušali da obiju 4 vozila, ali nisu uspeli. Policija je gotovo sve ukradene predmete pronašla i vratila vlasnicima. Također se sumnja da su iz jedne garaže koja je bila otvorena u više navrata ukrali motornu testeru, brusilicu i alat koje su potom prodali. Jedan od maloletnika, kako se sumnja, ušao je u parkirani kamion, pronašao ključ ispod sedišta, a zatim se odvezao sa ostalom dvojicom osumnjičenih. Policija je pronašla kamion koji su ostavili u jednoj ulici u gradu. Osumnjičeni TM je uz krivične prijave priveden osnovnom javnom tužiocu u Leskovcu. U centru grada danas prezentovan novi broj SNS informatora.
Na stranicama novog broja SNS informatora centralno mesto dato je borbi protiv pandemije virusa COVID-19 i nastojanju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i vlade Srbije da se nabave vakcine i izvrši što masovnija imunizacija stanovništva. SNS informator piše da je odziv za imunizaciju u Srbiji ogroman i da je do sada vakcinu primilo 500.000 građana i da se u Evropi nalazimo na drugom mestu po broju vakcinisanih. Posebna pažnja je posvećena i povećanju penzija, ali i pomoći građanima od po 60 evra, s tim što će penzioneri dobiti tokom ove godine dodatnih 50 evra. Također se može pročitati i o pomoći privredi u vidu isplate 3/2 minimalne zarade zaposlenima u privatnom sektoru. SNS informator piše o boravku predsjednika Aleksandra Vučića u manastiru Hilandar tokom Božića, otkrivanju spomenika tvorcu srpske države Stefanu Nemanji i brojnim međunarodnim kontaktima naših zvaničnika. U rubrici SNS Panorama značajno mesto je dato i aktivnostima SNS-a u Leskovcu i angažovanju stranačkih aktivista na svim poljima. Članovi Unije mladih su na 5 lokacija delili SNS informator, aktivnosti mesnog odbora Bobište i njihovi aktivisti doneli su pakete pomoći i novogodišnje paketiće porodicama koje žive u teškim uslovima. Članice Foruma žena pomogle su ličnim donacijama humanitarni bazar. Završeni su radovi i na putu Brza Vučje i u Tulovu. U Prvomajskoj ulici rekonstruisana je i vodovodna mreža. Počela je isplata podsticaja sredstava za poljoprivrednike. Park na Hisaru dobio je Leskovac. U Domu kulture Pečenjevce održana je tradicionalna dečija kolonija. JKP Komunalac kao i JKP Grdelica organizovali su akciju uređenja kojoj su se pridružili i direktori i zaposleni u upravi. Ovaj broj deljen je građanima koji su mogli da razgovaraju sa stranačkim aktivistima i iznose svoje sugestije. Narodna biblioteka Radoje Domanović poziva građane da 12. februara doniraju dečije knjige koje su namenjene odeljenju pedijatrije Leskovačke opšte bolnice. Narodna biblioteka Radoje Domanović u Leskovcu poziva sve zainteresovane građane da povodom Međunarodnog dana darivanja knjiga, koji se obeležava 14. februara svake godine, doniraju dečije knjige namenjene odeljenju pedijatrije opšte bolnice u Leskovcu. Knjige za decu, nove ili polovne, u očuvanom stanju, mogu se doneti u biblioteku u petak 12. februara u periodu od 7 do 19 sati. Međunarodni dan darivanja knjiga ustanovljen je 2012. godine i od tada se obeležava svakog 14. februara sa ciljem promovisanja čitanja prvenstveno kod dece, ali i pripadnika svih drugih starosnih grupa. 12. februara u Leskovačkom kulturnom centru biće organizovana manifestacija Sećanje na Dragana Radovića. U kamernoj sali Leskovačkog kulturnog centra u petak 12. februara u 12 sati biće održan program Sećanje na Dragana Radovića, posvećen je nedavno preminulom uposleniku ove ustanove u penziji. Dragan Radović je bio dugogodišnji urednik književnog i izdavačkog programa Leskovačkog kulturnog centra, a u penziju je otišao septembra prošle godine. Preminuo je 3. januara ove godine. Bavio se poezijom, na dijalektu, prozom, književnom kritikom i recitovanjem. U programu u znak sećanja na Dragana Radovića glumci Leskovačkog narodnog pozorišta će čitati odlomke iz njegovih knjiga. Također biće predstavljen njegov roman Zlatne kočije, koji je Leskovački kulturni centar objavio posthumno. Na kraju vesti još jednom pregled događaja koji su obeležili dan za nama. U Leskovcu danas održana sednica Gradskog štaba za vanredne situacije. 1.040.000 dinara isplaćeno iz gradske kase za jednokratnu pomoć porodiljama. Akontacija poreza na imovinu dospeva za plaćanje 17. februara. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno večer.